U ime Allaha milostivog, samilosnog, neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu i neka je Allahov blagoslov i mir na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Svako ljudsko biće želi biti sretno i svako od nas, kada može da bira između sreće, između radosti i tuge, uvijek će izabrati sreću. Svako od nas voli da bude nasmijan, voli da bude sretan, zadovoljan i naravno svako od nas želi biti sretan. Samo se postavlja pitanje da li radimo ono što će uzrokovati našu sreću, što će nas dovesti do toga da budemo sretni i zadovoljni i što je najbitnije spašeni i na ovome i na budućem svijetu. Ima onih koji u svom promišljanju misle da je najveća sreća da imate puno para. A jedan naš pjesnik je ovdje govorio, nije sreća para puna vreća, to znaju oni što je imaju. Jer interesantan je primjer čovjeka koji je, iako siromašan, svakodnevno išao u šumu, usjekao naramak drva, prodao to u toku dana i svaki dan je pjevušeći išao, nosio to i što bi zaradio od prodaje drveta, kupovao je potrebe za svoju porodicu i uvijek je bio sretan i radostan. Kada je to komšija njegov vidio, zadivio se njegovim postupkom i kaže: komšija, kada si tako sretan i radostan, kada si tako lijep, vidio je dakle da živi u harmoniji sa svojom porodicom, dao mu je pola ćupa zlatnika i to mu poklonio. Već sljedeći dan komšija nije više pjevao, taj radnik, i svakodnevno išao u šumu, još više radio, ali više nikada nije bio sretan i onako raspjevan. I nakon izvjesnog vremena vraća se svom komšiji sa tim ćupom zlatnika, što je pola bilo, i kaže mu: ja sam od onog dana kada si mi ti poklonio zlatnike samo razmišljao o tome kako da napunim onaj ćup do kraja. I to je unijelo nesreću u moju porodicu. Evo tebi tvoj ćup i tvoji zlatnici, hvala ti, a ja ću opet svakodnevno ići sjeći drva, prodavati i na taj način od halal zarade hraniti svoju porodicu. Oni koji imaju veliko bogatstvo ili imetak na ovom svijetu znaju da u tome nije apsolutna sreća, jer uvijek strepe da li će ih neko pokrasti, da li će to uspjeti da zadrže kako treba, da li će uvećati još više. I to je zasigurno velika briga i odgovornost. Ovim ne želim kazati da ne trebamo raditi i ne trebamo sticati halal zaradu, ali da u tome, u imetku, nije istinska sreća. Neko će pomisliti, pa u čemu je onda sreća? Da li je možda sreća u tome da imamo velika zvanja, da budemo magistri ili doktori nauka? Onaj ko magistrira i doktorira, ali ko ne bude znao za Allaha i za njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko ne bude poštovao i dobročinstvo svojim roditeljima činio, ko ne bude rodbini dobročinstvo činio, ko ne bude prema komšijama lijepo postupao, džaba mu ne jedan nego 10 doktorata, od toga neće imati nikakve fajde i u tome nema istinske sreće. Neko će pomisliti da je sreća ako bude imao visok položaj i ako bude uspio da na ovom svijetu postigne položaj kojim se uzdiže na veće stepene u društvu, da li će postići političku funkciju ili neku društvenu funkciju. Međutim, znaju i načelnici općina, znaju i politički funkcioneri da nije u tome samo istinska sreća da to postignu. Jer na kraju svako kada se zatvori u svoj stan ili kada bude u svom domu ili u svojoj kući, zna da će jednog dana sve to ostaviti i napustiti i da ništa od ovo svjetskih dobara, bilo da je imetak, bilo da je položaj, bilo da je porodica, neće ići sa njim u kabur i neće mu ublažiti situaciju u kojoj se tada bude našao.
Zato je odgovor da je istinska sreća u slijeđenju pravoga puta, u tome da spoznamo ko nam je gospodar, ko nam je stvoritelj i opskrbitelj, da je to uzvišeni Allah dželle še'nu, da je posljednji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao kao milost svim svjetovima, da je došao da nam bude najljepši i najbolji uzor i da onaj ko bude slijedio Allahove upute i upute njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će pronaći i postići istinsku sreću i na ovome, što je najvažnije, i na budućem svijetu. Jer ljepotu sabahskog ezana i sabah namaza može doživjeti samo onaj ko sluša ezan i ko klanja sabah namaz. Ljepotu posta mjeseca Ramazana može osjetiti samo onaj ko istinski posti u ime Allaha. Ljepotu davanja na Allahovom putu i kada unosimo radost u srca onih kojima je naša podrška i pomoć potrebna, to može osjetiti samo onaj ko istinski udjeljuje u ime Allaha. Ljepotu doživljaja hadža, obilaska oko Kjabe i izvršavanja propisa hadža može osjetiti samo onaj ko štedi i u ime Allaha želi obaviti hadž, želeći time oprost svih grijeha i želeći Allahovu nagradu. Ljepotu dobročinstva svih vrsta može osjetiti samo onaj ko čini dobročinstvo u ime svoga stvoritelja i na taj način on može postići istinsku sreću. Kada su dvojica radnika muslimana u Njemačkoj u periodu rada ili u periodu kada rade na poslu, susreli se, obavljali su namaz i pravili pauze, pa ih je vlasnik firme upitao: kako to da ste vas dvojica uvijek nasmijani, bez obzira koliko radili i kakve obaveze imali, i šta je to što vi radite? Kada je vidio da pored toga što peru lice svoje, ruke, da peru i noge. I onda su mu oni objasnili, pošto je bio nemusliman, da su oni muslimani, da prije nego što žele obaviti namaz, da trebaju izvršiti određene pripreme i da ih islam nadahnjuje da u svemu, bez obzira i kada su bolesni, i kada imaju i kada nemaju, da su uvijek zadovoljni i sretni jer znaju da je to odredba njihovog gospodara i da se maksimalno trude da urade ono što je dobro, a onda se oslanjaju na Allaha jer on je taj koji će u konačnosti odlučiti šta će biti. Čovjek se zadivio takvim postupkom i zadivio se, dakle, prije svega srećom koja je bila na njihovim licima. On kaže: ja imam puno novca, imam firmu, imam kuće, imam auta, sve imam, ali nemam sreće i zadovoljstva u svom srcu. Malo, pomalo, postepeno, oni su ga podučili osnovnim i temeljnim znanjima o islamu i nakon izvjesnog vremena Allah je uputio tog Njemca, uputio ga je na pravi put, prihvatio je islam i tek nakon toga kaže: sada tek osjećam istinsko zadovoljstvo, jer spustiti svoje lice na seđdu i pasti, dakle, Allahu na seđdu, to je istinska pokornost i predanost onome ko zaslužuje da mu budemo pokorni. A onaj ko nije Allahu pokoran, onda robuje i modi, robuje trendovima, robuje svemu drugome, ali što nikada ne može njegovo srce ispuniti istinskom srećom. Zato savjet je svima onima koji tragaju za srećom i žele biti sretni i na ovome i na budućem svijetu, da je jedina sreća u islamu na način, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: divan je primjer vjernika, njemu je uvijek dobro, a tako može biti samo vjerniku. Kada je u dobru, on zahvaljuje Allahu i bude mu dobro, a kada ga zadesi kakav musibet ili nedaća, on se strpi i bude mu dobro. Tako je samo vjerniku. Ako želimo pronaći istinsku sreću, tražimo je u svojim srcima na način da budemo pokorni svome stvoritelju i da mu zahvaljujemo na svemu onome što nam je podario. Molim Allaha da tako i bude. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.